sa svima svetima, sami sebe jedni drugi, sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebi je Gospodin. Jer tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i uvek i u vekove vekova. Svetima sami sebi jedni drugi sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Tebi je Gospodin. Blagi čovjeku ljubivi Bog i tebi slavu nosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada uvek i u sve vekove vekova. Amin. Carstvo Tvome pomeni nas, Gospode, kada dođeš u carstvo Tvome, blaženi siromašni duhom jer je njihovo carstvo nebesko, blaženi koji plaću jer će se utešiti, blaženi krotki jer će naslediti zemlju, blaženi gladni žedni pravde jer će se nasititi. Blaženi milostivi ako ti pomilovani budu, ne mudrostiju i siloju i bogatstvom hvalim sja, no toboju otčeju i postasnuju mudrostiju Hriste, njezbo sja spače tebje, čelovjeko ljubče. Blaženi čisti srcem, jako ti Boga uzrja, ja
blažena, slataja usta Hrista Boga, Isu kruviše, tvrdo carstvija pokazaša, jem že vospjevajem ja, Petre apostole, i mirotvorci, ako ti sinove Boži narekucija, ni pravdi radi, ako tebje carstvo nebesno je. Jako preboši angel Petar djeci, po svjetlom upriše svi sego Hristos, Bog sudi uže Isos jedatelja biti reče. Blažen jeste njegda ponos, i ženu ti reku sjazo, blago navila žuče mene radi. Ja prenebre krasna, ja mira ujazen vladične, ljubovinju i opša gospaseni, želanije svidjeti slovati tomu izvoli. O Pavle blažene i ninje obsedenje moli sja. Radujte sja i veseli noga na nebesje. Ako i dragi bratice, podobni kogo je Jakov zem. U istinu sjem bil je sjecija, da sja priobrjašeš i spaseš i ljudi. I spasav jesi Jakovo istinu, tajni njegovi. Imenje i Hristov i ovjek i vjekom. Amin. Izrednat ja Gospod moje objavljaja suze svoj. Iako silen veliči sotvor, Bogoroditeljnice, jako že rekla jesi, sene poročna ja i spasenja to boju, istni Bog moja.
sini, sine Boži, posjati diven si, pojužija ti, aliluja. Roždestvo tvoje, Bogorodice, Sonce pravdi, Hristos Bog naš, i razruši kljatvu, dade blagoslovenije, i u prazni smet darova nam život vječni. Apostolo prvo prestornici, Iseljenija učitelije, vladiku svijek molite, mir seljenje darovati, i dušam našim veliju milost. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, Zemije blagi tvoji i pokoj bolje zivonjek i sve prijav ješi. Paže tjaka goze plodija, jedine sjedice večna ja. I nije i prismo i vovjek i vjekova mi, Joakim i Ana ponošenija beša sva, i Adam i Eva oči smetnija, svobodi sasja, nečista javo svjat je, rožde svjet tvoje, to praznuju ti ljudi je tvoji, vini pregrešeni izbavše sja, ne ga zlatiti, ne plodi raždaje Bogorodicu i pitate nicu žizni naše ja. Gospodi pomiluj, jesi sveš Bože naši, tebi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvekove vekova. Amin, svjati Bože, svjati krepki, svjati besedni, pomini nas. Svjati Bože, svjati krepki, svjati besedni, pomini nas. Oh.
konci zeleni, a glagoli mi. Čitanje iz poslanice svetog apostola Pavla Korinćanima. Braćo, na šta se ko smeljuje po bezumlju govorim, i ja se osmeljujem. Jesu li Jevreji, ja sam, jesu li Izraelci, ja sam, jesu li seme Avramovo, i ja sam, jesu li sluge Hristove, kao bezuman govorim, ja sam još više. Više sam se trudio, od više boja podneo, više puta bio u tamnici, često u smrtnoj opasnosti. Od Judeja sam primio 5 puta po 40, manje jedan udarac. 3 puta sam bio šiban, jednom kamenovan, 3 brodoloma pretrpeo, noć i dan proveo na morskoj pučini. Često sam putovao, bio u opasnosti na rekama, u opasnosti od razbojnika, u opasnosti od svoga roda, u opasnosti od neznabožaca, u opasnosti u gradu, u opasnosti u pustinji, u opasnosti na moru, u opasnosti među lažnom braćom i u trudu i naporu, često u nespavanju, u gladovanju i žeđi, često u postovima, u zimi i golotinji, pored svega ostaloga, svakodnevni pritisak ljudi na mene, briga za sve crkve. Ko oslabi, a i da ja ne oslabim, ko se sablažnjava, ja da ne gorim, ako se treba hvaliti, nemoćima svojim ću se hvaliti. Bog i Otac Gospoda našega Isusa Hrista, koji je blagosloven vavek, zna da ne lažem, u Damasku namesnik cara Arete čuvaše grad Damask, želeći da me uhvati, spustiše me kroz prozor u kotarici preko zida, te izbegoh njegovu ruku. Ne koristim i da se hvalim, jer ću doći na viđenja i otkrivenja Gospodnja. Znam čoveka u Hristu koji je pre 14 godina, da li u telu ne znam, da li izvan tela ne znam, Bog zna, bio odnesen do trećega neba, i znam da taj čovek, da li u telu, da li izvan tela, ne znam, bio odnesen u raj i čune iskazane reči koje čoveku nije dopušteno govoriti. Takvim ću se hvaliti, a samim sobom neću se hvaliti, osim ako nemoćima svojim, jer kada bi se hteo hvaliti, ne bih bio bezuman, jer bih istinu kazao, ali se suzdržavam da ne bi ko pomislio za mene više od onoga što vidi u meni ili čuje od mene. I da se ne bih pogordio zbog mnoštva otkrivenja, dade mi se žalac u telo, anđeo satanin, da mi pakosti, da se ne ponosim. Za njega 3 put Gospoda molim da odstupi od mene i reče mi, dosta ti je blagodat moja, jer se sila moja u nemoći pokazuje savršena. Zato ću se najradije hvaliti svojim nemoćima, da se useli u mene sila Hristova. Premudro. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Aleluja, aleluja, aleluja. Premudro, sveto svima i duhovi tvojemu. Čitanje svetog evanđelja po Mateju. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. Pazimo. U vreme ono dođe Isus u krajeve Kesarije Filipove
i zapita učenike svoje govoreći, šta o meni govore ljudi, ko je sin čoveči? A oni rekoše, jedni govore da si Jovan krstitelj, drugi da si Ilija, drugi opet Jeremija ili koji od proroka. Reče im Isus, a šta vi velite, ko sam ja? A Simon Petar odgovori reče, ti si Hristos, sin Boga živoga. A Isus odgovarajući reče mu, blažen si Simone, sine Jonin, jer telo i krv ne otkriše ti to, nego Otac moj koji je na nebesima. A ja tebi kažem da si ti Petar, i na tome kamenu sazidaću crkvu svoju, i vrata pakla neće je nadvladati. I daću ti ključeve carstva nebeskoga, i sve što svežeš na zemlji bit će svezano na nebesima, i što razrešiš na zemlji bit će razrešeno na nebesima. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braće i sestre, naša pravoslavna crkva danas slavi dan svetih apostola Petra i Pavla, koji pripada najuzvišenim praznicima Evanđelja. Apostol Petar je bio među prvim Jevrejima koji su postali učenici Isusa Hrista. Petar je bio ribar na Tiberijskom jezeru koji se pre apostolstva zvao Simon. Simon beše čovak nepismen, ali prostodušan i bogobojažljiv. Držao je zapovesti Gospodnje, a sa bratom Andrejem odlučio je da postane Isusov učenik. Hristos je smatrao Petra za temelj svoje crkve. Sva četiri evanđelja tvrde da je na tajnoj večeri Hristos predskazao da će se Petar tri puta odreći pre nego što Petar zakukuriče tri puta. Upravo je apostolu Petru i nikome drugom Gospod prorokovao vrhunac njegove zemaljske propovedi, jer ga je Petar prvi ispovedio ispred svih apostola kao Hrista, Sina Božijeg. On je bio prvi koji je primio obećanja da vezuje i otpušta, i on je bio taj koji se odrekao Hrista i ponovo povratio u apostolstvo, nagoveštavajući Petru vrhunac njegove apostolske propovedi. Kada ga je povratio u apostolski poziv, Gospod mu je time otkrio suštinu apostolske propovedi. Petar je bio prost čovek, ali Save, kasnije Pavle, bio je najučeniji mladi svoga doba. Mogao je dostići sve položaje i dobiti svu vlast, i taj Save, taj gonitelj Isusa iz Nazareta, doživio je beskrajno čudo. On je počeo da goni i ubija sve što je hrišćansko, ali mu na putu se zato javi Gospod Vaskrsli i reče mu, Save, Save, zašto me goniš? Save je jedan put oslepi, bade s konja i slep zapovedi svojim konjanicima, koji su išli sa njime da gone hrišćane i da ga onako slepog odvedu u Damask. Tri dana je Save bio slep. I videš li apostola Ananiju koji je bio u Damasku, kome Gospod zapoveda da isceli Pavla i obrati ga u veri. Ananije se začudio i reče Gospodu, Gospode, on je došao da progoni nas, hrišćane. A Spasitelj mu odgovori i reče, on će biti veliki svetilnik i veliki stradalnik za ime moje. I zaista Ananije krsti apostola Pavla, blagoslovi ga i on progleda. Od tada apostol Pavle, kao što veli u svojim poslanicama, ništa drugo nije znao osim Gospoda Isusa Hrista i to raspetog i vaskrsnog. Ova dva apostola, braće i sestre, bili su vođe u činu apostola, koji je izražen u službi njima rečima vođe. Nemajući vlasti nad drugima, oni su obojca stajali ispred svih drugih svojom toplom revnošću i naporom. Njihov život je bio najsjajniji, i bio je oličenje života i truda svih apostola.
Kraj njihovih zemaljskih napora je bio posebno upečatljiv, zahvaljujući činjenici da se desila pred očima celoga sveta. Jedan od njih, Petar, bio je raspet na opačke, a drugi Pavle bio je obezglavljen obojica u Rimu, prema kojima je u to vreme pogled svih bio uperen u njih. Vesti o ovome se brzo raširila do svih krajeva vaseljenje, još više što su obojica bili znani lično na mnogim mestima. Njihova imena su bila svuda gde je Gospod Spasitelj bio propovedan. Apostol Jevreja i apostol Neznabožaca, kako su bili nazivani, otišli su Hristu isti dan, kao da su nagovestili njegovu jednaku blizinu Bogu i jedinstvu crkve Hristove, gde nema Grka ni Jevrejna. Prema tome, u koji se zemaljski trudovi završili za vođe apostola, koji su se trudili više od svih, koji su odvojeni telom, a zajedno u duhu, postali su jedno u danima cele crkve. Praznih svetih apostola Petra i Pavla nagoveštava udeo svetih apostola ovde na zemlji i otkriva slavu koja je usledila. Međutim, vrhunac njihovog zemaljskog života, početak je njihove nebeske slave. Dan njihovog zemaljskog kraja je dan njihovog nebeskog rođenja. Kraj tog slavljenja je svečanost dolaska budućeg veka koje su sledili Hrista u ovome veku. Budući da je današnji praznik, braćo i sestre, praznik, nepokretni praznik, i pored toga on je povezan sa pokretnim praznicima, pošto je priprema za današnji praznik apostolski post, koji počinje nedelju dana nakon pedesetice, tako da on zavisi od datuma pravoslavne Vaskrsa, proslave Vaskrsa. Dolazeći nakon praznika Svetoga Duha i budući delom u vezi sa njim, praznik svetih apostola Petra i Pavla završava svaki godišnji ciklus praznika posvećenih zemaljskom životu Hrista i otkriva suštinu njegovih obećanja. Neka nas Gospod vodi primjerom svetih apostola Petra i Pavla i da nam da snage da se ugledamo na njih, da idemo verno za njima, vršeći evanđelje Hristovo i zajedno sa njima dostignemo vaskrsenje u Carstvo nebesko. Njima neka je slava i hvala vavek. Amen. Aliluja, aliluja, aliluja. Recimo, svijetske duše svog uma svoga, recimo, Gospodi pomiluj. Svijetu se Božo Tatca našim molimo se usliši, Gospodi pomiluj. Bože, po velikoj milosti Tvojoj, Gospodi pomiluj, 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 Gospodi pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milostivi čovjekoljubiv Bog i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i u vekove vekova. Amin. Oglašeni, pomojmo se Gospodu. Gospodi pomiluj. Pomojmo se do glašene. Gospodi pomiluj. Da je Gospod pomiluje. Gospodi pomiluj. Da ih nauči reči istine. Gospodi pomiluj. Da otkrije evanđelje pravde. Gospodi pomiluj. Daj prisjedini svoje svete sam Sabornoj apostolskoj crkvi. Gospodi pomiluj. Spasi, pomiluj, zaštiti za srcu tvoje Bože blagodaću tvojo. Gospodi pomiluj. Slave svoje Gospodu priklonite. Tebi je Gospodi. Daj oni s nama slave.
prečasto veličanstveno ime Tvoje Oca i Sina i Svetoga Duha, sada uvek u sve vekove vekova. Vi koji ste oglašeni, izađite, oglašeni, izađite, vi koji ste nekršteni, izađite. Niko od oglašenih da ne ostane, a vi koji ste verni, opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojo. Gospodi, pomiluj. Mudrost, jer Tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodacu Tvoju. Gospodi, pomiluj. Da svaka čuvani vašu, Tvojem Tebi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Yeah.
titori priložike svetog hramovog, da spomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Preosveštenog episkopa našega Davida, svešteniki, svešteno monahi, sav klir i veri narod, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Sve priminuje u nadi na vaskrsenje, među kojima rad, da se pomene Radivo i Dragicu Mirdraga, Danicu Milenka, da ustanovila i Živku, Miroslav i Vatrina, daj po njim Gospu u carstvu svome. Sve putnike, bolesnike, paćenike, sužnje, prognanike, sve pravoslavne koji širom sveta stradaju, sve učitelje, učenike i naše vojnike, bratstvo svetoga hrama ovoga, sve one koji se trude u njemu i sve parohijane, da pomene Gospod Bog u carstvu svom, svakda, sada i uvek ove vekova. Spasi sve pravoslavne hrišćane, da spomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i uvek i uvek ove vekova. Ja. Jedino sud.
Držitelja Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog, jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božje, jedinorodnog od Oca rođenog sveh svih vekova, svetlost od svetlosti Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog nestvorenog, jednoslušnog Otcu kroz koga je sve postalo, pred nas ljudi za našeg spasenja sišao s nebesa, i obodio se Duha svetog od Marije Deve i postao čovjek, i preraste za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio poveren, i koji je vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se vazno na nebesa i sedi za desne strane Oca, i koji će opet dođući sa slavom da sudi živima i mrtvima, i njegovom carstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga Gospoda životvornog, koji od Oca ishodi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke, jednu svetu salvu i apostolsku crkvu, ispovedan jedno krštenje za odpuštenje grehova, čekamo spasenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Stojimo smerno, stojimo sa strahom, pazimo na sveti prinos u miru, snesemo. Milost mi radetu kove. Svima nama i sa Duhom Tvojim porejmajmo srce ima nikogo Gospodu blagodarimo Gospodu stojno i pravedno jest poklanjati sja Otcu i Sinu ja tomu duhu, trojice jedino sušnjej i jerazjenjej. Pobednik po pesmu, pojoće i klečoće, uzvikujoće i govoreće.
Zato božansku blagodar Svetoga Duha, pomolimo se. Gospodi, pomiluj. Za nas i glave svake njevoj opasnosti, se spove Gospodu se, pomolimo. Gospodi, pomiluj. Gospodi, ti spasi, pomiluj, sačuvi nas, Bože, blagodaću Tvoju. Gospodi, pomiluj. Za da se vas deset miram bezgrešanog Gospoda, pomiluj. Gospodi, Ravenu volju čuvara duša i teo naše od Gospoda moja. Odaj, Gospodi. Odaj, otpuštenje greko i svešelja naše od Gospoda moja. Odaj, Gospodi. Odaj, korisno dušo naše nije sveto od Gospoda moja. Odaj, Gospodi. Dosta u vreme života svog u miru i pokajanju provedemo od Gospoda moja. Odaj, Gospodi. Da naše bude hrišćanske bezbone poste nam miran i da dobar odgovor damo na strašnom Hristom sudu, molimo. Odaj, Gospodi. Uvijek jedinstvo veri zajednicu Svetoga Duha sami sebi jedni drugi sam život svoj. Hristu Bogu predajmo. Tebije, Gospodi. I udostoji nas, vladiko da smeo i ne osuđe smeo prizivati Tebe nebeto, Boga Otca i govoriti. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, ne glasi nas za Boga. Tvoje car, Tvoje sile i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada uvek i u sve vekove vekova. Mir svim Bogovi Tvoje. Sada i uvek i u vekove vekova. Amin.
ispovedamo da si ti vaistinu Hristos, Sin Boga živoga, koji si došao u svet da grešnike spasiš, od koji sam prvi ja. Još verujem da vas samo prečisto telo tvoje, vas sama časna krv, stoga se molim, pomiluj me i oprosti mi sa grešenja moja, potimična i nepotimična, učinjena reč i delom svesno i nesvesno, dozvoli mi da se neosuđeno pričestim prečnim tajnama tvojim na otpuštenje grehova i na život večni. Primi me danas, Sine Boži, za pričnika tajne večne tvoje, jer neću kazati tajnu neprijatnjima tvojim, niti ti dati celi kao Juda, već kao razbrnik i spojenam te, pomeni me, Gospodu, carstvu tvojom. Neka im pričešćivanje svetim tajnama tvojim, Gospode, ne bude na sud ili na osudu, vesne iseljenje duše i tela. Amin. Po svoj zemlji iziđe glas njihov i do krajeva vaseljene reči njihove, aliluja. Nebesa kazuju slavu Božiju, delo ruku njegovih javlja svod nebeski. Po svoj zemlji iziđe glas njihov i do krajeva vaseljene reči njihove, aliluja. Zagovori reči noć, noć i oblak veznanje. Po svoj zemlji iziđe glas njihov i do krajeva vaseljene reči njihove, aliluja. Nema govora, niti reči od tvojih se ne čuju glasi njihovi. Po svoj zemlji iziđe glas njihov i do krajeva vaseljene reči njihove, aliluja. Kao ženi koji izlazi iz odaje svoje. Po svoj zemlji iziđe glas njihov i do krajeva vaseljene reči njihove, aliluja. Zagovate se kao ispovjeda, ide putem svojim. Po svoj zemlji iziđe glas njihov i do krajeva vaseljene reči njihove, aliluja. Od kraja neba je izlazak njegov i dostizanje njegovo do kraja neba. I nema ko će se sakriti od teplote njegove. Po svoj zemlji iziđe glas njihov i do krajeva vaseljene reči njihove, aliluja. Ako ne gospodine poručan koji obraća duše, svjedočanstvo gospodine je verno koje umudruje decu. Po svoj zemlji iziđe glas njihov i do krajeva vaseljene reči njihove, aliluja. Zapoved gospodnja je svetla, prosvetljuje oči. Po svoj zemlji iziđe glas njihov i do kraja vaseljene reči njihove, aliluja. Strah gospodnje čist ostaje uvek veka, sudovi gospodnji su istiniti ujedno opravdani. Željeni većma od zlata i dragog kamenja mnogog, i slađi većma od meda i sača. U svoj zemlji iziđe glas njihov i do krajeva vaseljene reči njihove, aliluja. Željeni većma od zlata i dragog kamenja mnogog, slađi večno meda i sača. Po svoj zemlji iziđe glas njihov i do krajeva vaseljene reči njihove, aliluja. Je sluga tvoj, čuvaj ih u čuvanju.
njihovom nagrada je mnoga. Aleluja! Sa strahom Božim i verom i ljubavlju pristupite. Blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje. Bog je Gospod i javi se nama. Aleluja! Ti o tajni mojeg očisti me, vidite glasni pomoći do krajova se ne reči nikome, ali ljubio. Pusite i vidite,
Aleluja, aleluja, aleluja. Pristupite njemu, prosvetite se i lica vaša, neće se postideti. Evo Hristo. Ovjetom povjeru i istinuju,
Teraznjenje i Trojice, poklanjajem sja, a po nas spasa je. Svakda, sada i uvek je u vekove vekova. Amin, da ispunjac ja usta naša, paljenija Tvojego, Gospodi, jako da pojem slavu Tvoju, jako spodobil jesi nas, pričastiti sja, sjati Tvojim božestvenim besmernim i život Tvoja šiptajna, sob ljudi nas po Tvoje sjatini, vezdem pouča, ti sja pravde Tvoje, aliluja, aliluja, aliluja. Divivši božanske svete, prečiste, besmrtne, nebeske i životovne strašne, Kristo i tajne, stojeći smirno, dostojno, da zagodarimo. Gospodi, pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodar. Gospodi, pomiluj. Savdar, savršen svet, mirni, bezvješan, sami se vrijedni, drugi sav život svoj, Hristu Bogu, predajmo. Tebje, Gospodi. Jesi ti osjećenje duše naši, tebi slavu odnosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, ove vekova. Amin. U miru izađemo. Pojmeni, Gospodi. Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Gospode, ti blagosiljaš one koji tebe blagosiljaju i osvećuješ one koji se u tebe uzdaju. Spasi narod tvoj, blagoslovi nasljeđe tvoje. Čuvaj po noću crkve tvoje, osveti oni koji ljube krasotu doma tvoga. Ti ih proslavi božanskom silom tvojom i ne ostavi nas koji se u tebe nadamo. Daruj mir svetu tvome, crkvama tvojim, sveštenicima i svemu narodu tvome. Jer svaki dobri dar i svaki savršeni poklon od ozgoj silazi od tebe, Oca svetlosti. I tebi slavo i blagodarenje i poklonjenje uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, ove vekova. Amin. Ako smo u prvoprestolnici, i vselenija učitelije, vladiku svijek molite, vrselenje darovati, dušam našim veli umilo. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i nije i prisno i ovijek i vjekova. Hrabre i bogonosne propovednike, prve apostole tvoje primio si, Gospode, u nasladu blaga tvoga i pokoj. Stradanja njihova i smrt primio si više od svakog izobilja. Ti jedini tvorče, koji poznaješ ljudska sreca, ti sve znaš. Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Gospodi, ti si sve reči svojim savršio i naredio zemlje da proizvedu raznovrsne plodove za potrebu i za hranu našu. Ti si učinio te su tri mladića i Danilo hranjeni semenjem u Vavilonu, bili svetih lica od onih odevenih u raskoši. Ti sam sve dobri care blagoslovi semenje ovo sa raznim plodovima i osveti bede koji budu jeli od njega, jer sluge tvoje prinesoše ovo tebi u slavu tvoju u čas svetih apostola Petra i Pavla. I uspomen oni koji preminuše u blagočestivoj veri pravoslavnoj, ispuni blagi Gospode sve spasonosne molbe onima koji ovu krasiš i spomen vrše, i daj im da se naslađuju večnih dobara tvojih molitvama prečiste vladateljke naše Bogorodice Prisno Djeve Marije i svetih apostola Petra i Pavla, čiji spomen danas vršimo, i svih svetih, jer ti blagosilješ i osvećuješ sve i sva Bože naš,
I tebi slavu uznosimo, bespočetnim ocem sa jedinorodnim tvojim sinom i presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino, jesi sveti blagosloven svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode, Bože naš, ovo ti prinosimo u slavu tvoju čast svetih apostola Petra i Pavla, čim molbama pomiluj i spasi nas. Amin. U ime Otca. Amin. I Sina. Amin. I Svetoga Duha. Amin. Oca, Amin. Sina, Amin. I Svetoga Duha. Amin. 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 Ja ti, mučenici, sve dobre stradaše slovaše i vječaše sja, molite sja to Gospodu, pomilovati sja duša naši. Slava tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikom radovanije, iže propovjed Trojica jedinosušnaja. Isaije likujeva im je očevje i rodi sina Emanuela, pokaže i čelovjeka, postokim ja jemu, jego že veličajuše djevu ublažaje. Slava Otcu i Sinu, svetih prvovrhovnih apostola Petra i Pavla, milostive, očisti množestva sogrešenji naši. Pomiluje Bože, po velice milosti Tvoje i pomnoži se Tvoje, očisti tako duha nas obra i vsi zemše gre svoj glas gore. Blagosloven gradivo imlja Gospode, osanavo i velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za sve blagočestivi i pravoslavni Hriste. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za preosvećenog arhijereja našeg Davida i za svoje Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za ovaj hram i za današnje svečare, Đakona Stefana, Jovanu, Dragana, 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 Gospodi, milostivi čovjekoljubi Bog i tamo tebi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Imja Gospodnje, blagosloveno, Otinje i do vjeka, u imja Gospodnje, blagosloveno, Yeah.
Gospodnje, blagosloveno, Gospodnje, neka dođe na vas, njegovom blagodaću i čovjekoljubljem, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Slava tebi, Hriste Bože, nado naša slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i nije i Hriste i uvijek i vjekova. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Hristos, istiniti Bog naš, molitvama prečesti tvoje svete svoje matere, svetoga, častnoga, slavnoga proroka, preteče i krstitelja Jovana, svetih apostola Petra i Pavla, čiji danas spomen slavimo, svetih pravednih bogoroditelja Joakima i Jani, svih svetih da nas pomiluj i spase kao blagi čovjekoljubi. Amin. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Srećan blagosloven praznik, Bog vas blagoslovio. Amin. Služi želja koji nas blagosilja i osvećuje, Gospode, čuvaj na mnoga jaje. Hoće da uzimati polako onda da idete, da bi mogli da vas i uzimati. Ajde na to. Šta? Pa pesmicu. Ne znam nikako. Pa baš ništa ne znaš. Pa ti hoćeš samo da se snima. Opa. Ne, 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 ne,